Akademija postoji već 9 godina, za to vreme blizu 400 studenata diplomiralo je na ovoj visokoškolskoj ustanovi, od kojih je 80 steklo diplomu fudbalskog trenera, a ostali menadžera u sportu. U ovoj instituciji smatraju da bi za razvoj sporta bilo dobro i otvaranje odeljenja u gradovima van Beograda. Od presudnog značaja da se opredele za Kragujevac, bila su velika ulaganja grada u sport, kao i vrhunski rezultati ovdašnjih klubova. Ovo što sad čini Kragujevac su više sportove izuzetno važno, ne samo za ovaj region, nego i za celu Srbiju. Otuda i naša pažnja je okrenuta upravo tome i naša je želja da pomognemo koliko možemo u osposobljavanju stručnog kadra za kvalitetniji rad u sportu, to znači za veće sportske rezultate. Kragujevac je u posljednjih nekoliko godina napravio veliki iskorak u oblasti sporta. To potvrđuje veliki broj klubova koji su u najužem krugu kandidata za osvajanje šampionske titule, kao i brojni reprezentativci, učesnici najvećih svetskih takmičenja. Da bi se trend dobrih rezultata nastavio, neophodan je kvalitetan stručni rad, za šta će se steći uslovi dolaskom akademije. Protokol o saradnji će omogućiti svim mladim ljudima u Kragujevcu da ovde imaju edukaciju, da steknu zvanja trenera fudbala i diplomiranog menadžera u sportu, koja su izuzetno bitna da bi napravili dalji pomak u oblasti sporta, a mi ćemo kao grad podržati ovu inicijativu potpisivanjem. Podržali smo i potpisivanje ovog protokola i naravno iz gradskog budžeta i u narednom periodu izdvajat ćemo sredstva koje su neophodne da bi postigali vrhunske rezultate. Potpisnici protokola smatraju da će se saradnja odvijati na obostrano zadovoljstvo, a da će najveću korist od nje imati mladi Kragujevčani, koji će na ovaj način dobiti priliku da ostvare svoje sportske ambicije.